Ministarstvo privrede dodeljuje 350 miliona dinara za pomoć malim i srednjim preduzećima za razvojne projekte. Za početnike, odnosno one koji ne posluju duže od 2 godine ili počinju ove, namenjeno je nešto više novca, dok je za žene preduzetnice i mlade preduzetnike izdvojeno 100 miliona dinara, ukupno 600 miliona. U zavisnosti od investicije i programa za koji konkurišu i mesta u kojem su registrovani, privrednici će moći da dobiju između 20 i 40% bespovratnih sredstava za pokretanje ili unapređenje biznisa, a ostatak se obezbeđuje kroz povoljne kredite Fonda za razvoj. Preduzetnici mogu nabaviti, znači to su namjenska sredstva, mogu nabaviti opremu, dostavna vozila, adaptirati, rekonstruisati, kupiti poslovno-proizvodni prostor, mogu kupiti softvere specijalizovane za unapređenje nekog proizvodnog ili poslovnog procesa i ostale neke usluge, odnosno sredstva koje se mogu koristiti kroz ovaj program. Isti programi bili su finansirani i prošle godine. Prema podacima Kancelarije Regionalne razvojne agencije Jug u Pirotu, bilo je mnogo zainteresovanih, a tu vrstu pomoći koristilo je 5 privrednika. Imali smo prijave po sva 3 programa i prema podacima kojima ja raspoložem u ovom trenutku, a to su podaci onih korisnika koji su se obratili Kancelariji Regionalne razvojne agencije Jug u Pirotu, po ovim programima je u Pirot stiglo nešto više od 14 miliona dinara. Dugogodišnji partner Regionalne razvojne agencije Jug na promociji programa pomoći privredi i pružanju podrške privrednicima je Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. Važna je i njihova savjetodavna uloga. Mi smo tu da pre svega analiziramo potrebe lokalne zajednice, odnosno privrednika, da ih uputimo na određene institucije, da im olakšamo načine kako da dođu do dodatnih izvora finansiranja, da budemo tu kao neki servis ili logistika ukoliko je potrebno oko popunjavanja nekih aplikacionih formulara. Znači, trudimo se da zaista budemo u kontaktu sa njima i da oni sami budu na izvoru informacija. Prilikom današnje promocije programa Ministarstva privrede najavljeni su i novi. Početkom marta trebalo bi da bude raspisan program za nabavku nove opreme kojim se predviđaju 2,5 milijarde dinara bespovratne pomoći. Program raspisuje također Ministarstvo privrede, ide kroz u partnerstvu sa odabranim komercijalnim bankama i također imamo jedan deo bespovratnih sredstava. Tu je izdvojeno 10 miliona dinara iz Evropske unije, su to ove sredstva, do sada najviše izdvojena. Po ovom programu i drugi program su investicioni krediti, takođe dobra stvar za nabavku osnovnih sredstava, opreme i ostalih potrebnih stvari za poslovanje i unapređenje poslovanja i tu će se izdvojiti takođe 10 miliona evra iz Evropskog investicionog fonda. Javne pozive Ministarstvo privrede raspisalo je 24. januara, a konkurs je otvoren do utroška sredstava.